Današnji svjetski metrološki dan povod je za malu priču o temi velikih uspjeha u svjetskoj povezanosti po pitanjima meteorologije, hidrologije, ekologije. Malo gdje u svijetu je toliko dugo i tako jako izražena saradnja kao u meteorologiji. Tu suradnju nametnuli su prvashodno vremenski proces i svojim dimenzijama, brzinom razvoja, širokim uticajima i posljedicama, neprestanim obnavljanjem i iznad svega činjenicom da se ne mogu sagledavati niti naučno istraživati i prognozirati bez istovrbenih mjerenja i opažanja na površini čitave planete. Prva međunarodna mreža od 40 metroških stanica u Evropi i Sjevernoj Americi osnovana je u Njemačkoj, u Mannheimu, još davne 1780. godine. 1820. godine, na osnovu metroških podataka prikupljenih u ovoj mreži, u Leipzigu se rade prve vremenske karte na kojima se uočavaju načini strujenja u uraganima. 1834. godine osniva se Ruska hidrometrološka služba, a 40 godina kasnije, to je 1873. formira se Međunarodna metrološka organizacija. 80 godina poslije Međunarodne metrološke organizacije uspostavlja se Svjetska metroška organizacija 1950. godine, koja funkcioniše kao jedna od najbolje organizovanih agencija u okviru Unijinih nacija. Najvažniji produkt svjetske metroške organizacije je svjetsko metroško bdenje, koje objedinjuje svjetski osmatrački sistem, svjetski telekomunikacijni sistem i svjetske kompjuterske centre u kojima se obrađuju metroški podaci, dobijaju metroške prognostičke karte zatim razna ekološka i hidrološka stanja i upozorenja, koja trenutno postaju dostupna svim zemljama povezani u sistem svjetskog metroškog denja. Taj proces odvija neprkidno 24 časa već 50 godina i obezbeđuje efikasne usluge svim zemljama koje participiraju u svojim, svojim osmatranjima u svjetskom metroškom denju. Tema ovogodišnjeg svjetskog metroškog dana je praćanje vremena da bi se zaštitili životi i imovina. Kao što smo i predočili, uspješno praćanje vremena omogućuje sistem svjetskog metroškog denja, odnosno mjerenja, osmatranja, prikupljanja i obrade metroških podataka. Zaštita ljudskih života i imovine ostvaruju se pravovremenim korišćenjem ne samo metroških prognoza, već i mnogih drugih produkata, koji se dobijaju obradama prekupljenih podataka u raznim numeričkim i matematičkim modelima, kako u realnom vremenu tako i u primijenjenim istraživanjima. Crna Gora u svojoj nedavnoj prošlosti ima veoma svjež i upečatljiv primjer važnosti teme koja se ove godine u cijelom svijetu aktelizuje preko svjetskog metrološkog dejenja pod motom praćenje vremena u cilju zaštite života i imovine. Naime, da je prošle godine na malo odgovorniji i ozbiljniji način uvažena prognoze vremena i praćenje vremena, Crna Gora ne bi imala gubitke niti pretrpjela štete koje je pretrpjela. Nadajmo se da ćemo u buduće imati više sluha za produkte sistema svjetskog metrošlog denja, kome i sami kao država pripadamo, kome doprinosimo i čije nam se usluge nude u veoma širokom spektru preko veoma stručne i osposobljene nacionalne metroške službe. Doviđenja do, do sljedeće priče.